Dakle, svi koji mene poznaju znaju da mogu izdržati dulje pod vodom nego doma, ali vremena se mijenjaju. Upravo su se za nas sve skupa promijenila i ja vam svima želim da ostanete kod kuće. To ima jako puno svojih prednosti. Okrenut ćete se obitelji, okrenut ćete se sebi. Čestitam svim zdravstvenim radnicima, svim volonterima, svima koji se bore da bi što prije i što uspješnije prošli kroz ovo što nas je nenadano dograbilo. Pozdrav svima i svi ste gledali Home Alone. Vidite da doma može biti zanimljivo.